Vošin porodični dan događaj koji je fudbalski klub Vojvodina organizovao do sada u dva navrata biće ponovo priređen na stadionu Karađorđe. U sredu sa početkom u 19:30 uz bogat program i sadržaje za najmlađe, na stadionu će biti postavljeno 8 poligona, od kojih 4 takmičarska, gde će pobednici dobijati brendirane fudbalske lopte Vojvodine i Vošine majice. 2 poligona će biti zabavna, 2 roditeljska za ekipe roditelja i njihove dece. Osim sportskih aktivnosti, u saradnji sa udruženjem Čepom do osmeha, na programu su i radionice o recikliranju i očuvanju prirode. Vošinom porodičnom danu od početka će i ovaj put prisustvovati i prvotimci Vojvodine, sa kojima će učesnici moći da se upoznaju, slikaju i dobiju autograme.